Ruski helikopter Mi-28 napao je nacionaliste i oklopna vozila oružanih snaga Ukrajine u oblasti Kursk. Kako je saopšteno iz vojnog resora, udari su izvedeni raketama iz aviona na izviđačke ciljeve. Na snimku se vidi kako helikopteri poleću, lete iznad polja i lansiraju rakete. Nakon upotrebe oružja, posada se vratila na mesto polaska. Glavni zadatak Mi-28 je uništavanje ukrajinske oklopne tehnike i pešadije na bojnom polju. Helikopter je također sposoban da vrši izviđanje i patroliranje okoline. Na spoljne nosače helikoptera mogu da se smeste protivtenkovske vođene rakete ATAK-a, kao i jedinice sa nevođenim raketama.